Žarko Ćosić, načelnik Centra javne bezbjednosti, rekao je da je maloljetnička delikvencija u padu za 25% u odnosu na 2015. godinu. Nasilje u porodici smanjeno je za 39%, dok djela protiv imovine imaju pad od 12% uz prepolovljen broj razbojništva. Ćosić je istakao da su održani brojni skupovi koji su protekli bez incidenata, kao i da smo imali jednu od najmirnijih novogodišnjih noći. Koeficijent ukupne rasvijetljenosti krivičnih djela je oko 73%. Izuzetne rezultate u 2016. godine ostvarili smo u oblasti bezbjednosti saobraćaja. Tokom protekle godine na području našeg centra više puta je angažovan uređaj za mjerenje brzine koji je dosta doprinio da dođe do smanjenja saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama po lice. Na konferenciji za novinare načelnik sektora policije Stjepan Terzić izjavio je da je stanje javnog reda i mira na području Centra javne bezbjednosti Bijeljina u protekloj godini zadovoljavajuće sa 643 evidentirana prekršaja, od čega je više od 200 slučajeva tuča i fizički napad, 55 slučajeva ometanje rada državnih organa i 49 slučajeva prosjačenje. Kada su u pitanju mjesta na kojima najčešće dolazi do narušavanja javnog reda i mira, to su trgovi, ulice, odnosno ugostiteljski objekti i lokacije neposredno ispred ugostiteljskih objekata. Kao najkritičniji vremenski intervali u kojima najčešće dolazi do narušavanja javnog reda i mira, to su dnevni intervali između 12 i 14 časova i noćni intervali između 20 i 02 časa iza pola noći. Kao najčešći uzroci narušavanja javnog reda i mira su alkohol, međukomšijska slična netrpeljivost, neriješeni imovinsko-pravni odnosi. Inspektor za bezbjednost saobraćaja Radenko Knežević rekao je da u protekloj godini 6 lica poginulo u saobraćajnim nesrećama, od kojih se 5 dogodilo u Bijeljini i jedna u Loparama, što je značajno smanjenje u odnosu na 11 poginulih u udesima u 2015. godini. U 2016. godini na putevima u regiji 86 pijanih vozača izazvalo je saobraćajne nezgode. Zbog vožnje pod dejstvom alkohola iz saobraćaja isključeno je 1707 vozača, od kojih je 553 uhapšeno jer su imali više od 1 promila alkohola u organizmu. Sa ciljem održavanja povoljnog stanja bezbjednosti saobraćaja na području Centra javne bezbjednosti Bijeljina, policijski službenici će i dalje nastaviti sa pojačanim kontrolama učesnika u saobraćaju, a istakao bih da u ovom periodu početkom drugog polugodišta nove školske godine, također pored angažovanja policijskih službenika u zonama škola, usmjerit ćemo rad i na evidentiranje prekršaja na odnosu vozač pješak sa ciljem prevencije saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju pješaci školskog uzrasta. Načelnik sektora krimi policije u Centru javne bezbjednosti Bijeljina, Darko Kovrlija, rekao je da u 2016. godini zabilježeno 1028 krivičnih djela, tužilaštvu su prijavljena 844 lica, od kojih su 163 povratnici u vršenju krivičnih djela i 37 maloljetnika. Koeficijent ukupne rasvijetljenosti ovih krivičnih djela iznosi oko 73%. Nadalje, kada su u pitanju djela iz oblasti imovinskog kriminaliteta, ona bilježe pad, kao što su krađe i teške krađe za 13%, a razbojništva za čak 50%. Kada su u pitanju krivična djela protiv života i tijela, izvršeno je jedno ubistvo i ono je rasvijetljeno. Iz Centra javne bezbjednosti poručuju da su uspješno realizovali planirane mjere i aktivnosti, te se zahvaljuju građanima na izuzetnoj podršci i saradnji sa policijom u nadi da će tako ostati i u narednom periodu.